lokalna samouprava opštine Kuršumlija u saradnji sa Evropskom unijom. Progresom od 28. novembra ove godine sprovešće anketu Vaše pare, naša odgovornost. Na ovaj način građani će biti uključeni u planiranje budžeta i izabrati prioritetne oblasti i projekte koje treba finansirati u toku naredne godine. Javna rasprava održat će se 6. decembra u sali Skupštine opštine Kuršumlija u 18 časova. Za bliže informacije građani se mogu informisati u holu Skupštine opštine ili na www.sokuršumlija.org. Pozivaju se svi građani da uzmu učešće u anketi i zaokruže ono što je njima bitno. Zajedno do boljeg budžeta. Pomoćnik predsjednika Skupštine opštine Kuršumlija, Nebojša Jović, diplomirani ekonomista.